Svakodnevno od 20 časova mogu se zateći na otvorenom terenu kod kulturnog centra u Inđiji košarkaši železničara koji vredno rade na sticanju neophodne snage, ali i tehnike igranja za predstojeće drugoligaško takmičenje u Srbiji. Šef struke Vinko Bakić i njegov pomoćnik Saša Lero sprovode ovaj deo rada na otvorenom koji je na oko lak, ali u suštini je daleko od tog vizualnog izgleda. O dosadašnjem radu i učenjenim govori trener Vinko Bakić. Prva stvar je da je očigledno da ćemo ove godine imati veliki broj domaćih igrača, što nam je negdje i osnovni cilj u perspektivi i razvoju inđijske košarke. To neće biti igrači iznuđeni situacijom, nego nekako planski igrači koji bi trebali da budu mladi i da u narednom periodu budu ti oko koji će se stvar dešavati. Još uvijek se nismo odlučili za definitivna pojačanja, nešto naziremo, nećemo ih imati mnogo, imat ćemo 2-3, imat ćemo dva momka mlada koji bi tu bili vezani na duže vrijeme ugovorom, praktično bi predstavljali domaće igrače koji su došli od nekud. Imamo već jednog 17-godišnjaka iz Požarevca, vrlo perspektivnog krilnog centra, i tražimo još jednoga i mislimo da to može biti zaokružena jedna cjelina koja će imati svoj smisao. Ono što je ispred vas, što nam možete reći, uslovi na otvorenom terenu su bili, možemo slobodno reći, solidni, no odlično. Šta se očekuje? Odlično smo se osjećali na ovim otvorenim terenima, do kraja sedmice ćemo biti ovdje. Probat ćemo da zakažemo utakmicu baš ovdje na otvorenom terenu, da bi malo i publike došlo, da bi se malo dalo svečarski ton svemu. Poslije toga ćemo ući u dvoranu. Ovaj dio, period priprema je jako dobro odrađen. Nosioc je bio moj saradnik Saša Lero, on je to odradio odlično. Nastavljamo malo više sa specifičnom fizičkom pripremom. I ulazimo lagano u selektiranje sistema odbrane i napada koje ćemo igrati u narednom prvenstvu, a oni su, odluka o tome je usko povezana sa profilom igrača koje imamo. Sad procjenjujemo kakva će nam ekipa manje više biti i ja već lagano stvaram ideju šta bi to moglo da pije vodu kad je reč o igri, o takmičenju i tako dalje. Koliko ste otprilike utakmice planirali do starta prvenstva? 11 imamo do sad zakazane. 3 tražimo tog protivnika koji bi pristao da igra na otvorenom terenu. Teško nalazimo, ne znam zašto ovo nisu loši uslovi. Mislim, podloga je sasvim pristojna, neće doći do nekih povreda. To ćemo riješiti, to je znači 4 i ja planiram još 7, kao i prošle sezone. Je ukupno 11. Na kraju, budite uz našu sljedeću sportsku panoramu koja se emituje u ponedjeljak od 20 časova i 30 minuta na našem TV kanalu, a tada će gost biti Vladimir Jojić, koji će vam predstaviti rad sa mladim kategorijama ovog kluba, ali i obavestiti o dešavanjima u ovom klubu.